U okviru ovogodišnje manifestacije ljetne večeri pod lipama Gračanice u centru Gračanice svoj program su izveli članovi plesačkog kluba Rock Step sa prijateljima iz Miričine i Tuzle. Centar Gračanice su baš ukrasili članovi plesnog kluba te po ko zna koji puta oduševili sve one koji su ih vidjeli. Plesači iz Gračanice prisutni su na svim velikim svjetskim takmičenjima i uglavnom postižu više nego dobre rezultate. Njihovo opredjeljenje da ono što rade i uspjehe koje ostvaruju podijele sa što je moguće većim brojem ljudi, sve je prihvaćenije i od strane Gračanlija. Iskoristili bi ove ljetne večeri pod lipama Gračanice da predstavimo naš plesni klub koji u osnovi postoji već 9 godina u Gračanici. Imamo jako mnogo reprezentativaca koji su učestvovali na više svjetskih i evropskih prvenstava i takmičenja. Iskoristili bi ovu priliku da predstavimo naš rad, naše sve selekcije od najmlađih do najstarijih, od plesnih parova do plesnih formacija. I selekcija do najstarijih, a vidjet ćete i plesni par koji nas je predstavljao u Kini na svjetskom prvenstvu. Eto, uživajte. Trener i gotovo sve u ovom klubu, Namik Trutović, zahvalio se svima koji pomažu rad kluba. Večeras ćete imati priliku da pogledate prezentaciju plesnog kluba Rock Step iz Gračanice, Miričine, plesni klub Flamenco iz Tuzle i oni će vam pokazati šta mi u stvari radimo na našim treninzima. Ovu manifestaciju večeras finansira grad Gračanica. Snažnu podršku plesnom klubu pruža gradska uprava. Plesane zvijezde u Gračanici koji uveseljavaju svojim ritmičnim pokretima publiku ne samo na domaćoj nego i na međunarodnoj sceni. Naravno to su članovi Rock Stepa iz Gračanice. Oni koji se nisu uspjeli dosta zadiviti njihovim plesnim pokretima imat će ovu priliku večeras. Vidim da je dosta naših sugrađana se odazvalo pozivu na večerašnju manifestaciju, a u okviru događaja ili manifestacije ljetne večeri pod lipama Gračanice. Plesači plesnog kluba Rock Step rado se odazivaju i učestvuju na svakom programu i manifestaciji koji se priređuju u Gračanici i sve više postaju jedan od zaštitnih znakova javnog života Gračanice. Njihov veliki broj članova, uspjesi na velikim svjetskim takmičenjima, požrtvovanost, ogromno zalaganje trenera i uprave kluba i velika podrška roditelja djece proizvode takvu energiju koja jednostavno plijeni svakoga ko se iole upozna sa ovim plesnim klubom. Nema sumnje da će u Gračanici u budućnosti znati nagraditi ovakvu predanost i uspješnost.